redu. Možete sjesti. Pretpostavljam da je odbrana jeste kratko vrijeme uspjela vidjeti bar osnovne stvari iz prijedloga. Mi ćemo pozvati tužioca da nam iznese svoj prijedlog. Osnovne stvari imamo napismeno da pročitamo. Naravno, časni sude. Ja. Da ono što nije nužno da ne morate ponavljati. Naravno, ako jedino odbrana bude insistirala neke stvari da onda možete iznijeti. Hvala lijepo. Časni sude, ja sam uvaženom kolegi, braniocu i saradnici predao još jedan dokaz. Radi se o službenoj zabilješci Ministarstva unutrašnjih poslova, uprave i policije, sektor uniformisane policije, jedinice za saobraćaj, odsjek za saobraćajne istrage Sarajevo broj 02/1-4-1-SZ/59/16.09.2016. godine. Dokaz je ustupljeni braniocu, pozivaću se na ovaj dokaz u mom obrazloženju, pa radi... To je ovo što ste i sudu dostavili, jel sad? Da. Ja. Hvala lijepo. Ja, primijetili smo da nije u vašim dokazima upravo bilo ovo nabrojano što je... Da, časni sude, ja se izvinjavam zbog hitnosti i brzine, desila se ova stvar, evo, otklanjam tu činjenicu. Časni sude, kao što ste istakli, tužilaštvo Bosne i Hercegovine prijedlogom broj T20/KTO/001440418/23.04.2021. godine predložilo određivanje mjere pritvora prema osumnjičenom Barić Josipu, kojem se u istrazi tužilaštva Bosne i Hercegovine stavlja na teret da je počinio krivično djelo organizovani kriminal iz člana 342 stav 2 u vezi sa krivičnim djelom pomoć učinitelju poslije učinjenog krivičnog djela iz člana 346 stav 2 i krivičnim djelom protuzakonito posredovanje iz člana 382 stav 2, a na način opisan u činjeničnom opisu prijedloga u istrazi. Časni sude, napominjem da se radi o obimnoj istrazi protiv više lica. Pred vama je i proširena naredba o sprovođenju istrage, časni sude. Sad već govorimo o 6 lica kao identifikovanih članova grupe za organizovani kriminal koji se osnovano sumnjiče da su počinili navedena krivična djela. S druge strane, časni sude, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je dostavilo niz dokaza i napominje da je već sud Bosne i Hercegovine svojim odlukama zasnovao nadležnost u ovom predmetu, a što je potvrdilo i apelaciono odjeljenje ovog suda, broj S12K039401-21KŽ, rješenje od 11.3.2021. godine. Tako da bi krenuo sa kratkim izlaganjem osnovane sumnje kao općeg elementa za određivanje mjere pritvora. Časni sude, prije svega želim napomenuti da se radi o obimnoj istrazi, da se radi o prijavi u koju su uključeni i pripadnici policijskih agencija svih nivoa, kao i određeni djelatnici u pravosuđu. Časni sude, kada je u pitanju osumnjičeni Barić Josip, konkretna radnja izvršenja je poznata i saopštena i osumnjičenom i braniocu, a stoji u izreci prijedloga. To jeste, osumnjičeni je propustio izuzeti krvavu majicu povrijeđene Alise Muta. Časni sude, činjenice iz naredbe o sprovođenju istrage u cijelosti podkrepljuju saslušani svjedoci, čiji su zapisnici pred vama, a časni sude, osvrnući se i na službenu zabilješku koju sam upravo citirao. Iz predmetne službene zabilješke koju je potpisao osumnjičeni, jasno se vidi da je isti izuzimao tragove, odnosno odjeću, tragove važne za krivični postupak sa dva povrijeđena lica. Časni sude, oduzimani su tragovi sa Memić Dženana i Mutaf Alisi. Samim površnim pregledom ove službene zabilješke uočavamo, časni sude, da je sa, nažalost, danas preminulog Dženana Memića oduzeto 7 odjevnih predmeta. Jakna, farmerice, džemper, podkošulja, patike, čarape, na kraju i veš.
Kada pogledamo šta je sve izuzeto od muta palise, vidjet ćemo da se radi o crnim farmericama, crnoj kožnoj jakni. Pred vama su iskazi časni sude svjedoka koji govori da nije izuzeta majica, odnosno džemper na kojem su bili tragovi krvi, časni sude. Je li to majica ili džemper? Imate li dokaze? Časni sude. To neko govori majica, radi se odjevnom predmetu gornjeg dijela dugih rukava. Jedni govore majica, drugi džemper, bijele boje. Kako znate da je postojalo? Je neko vidio, je neko opisao? Časni sude, iskaz svjedoka potvrđuje, iskaz pred vama svjedoka potvrđuje da je uništen kasnije kad je vraćan. Izrezan je makazama. Ta iskaz u cijelosti se uklapa sa službenom zabilješkom i ostalim dokazima. To što je izrezana makazna bilo je na tijelu Adise. Ona je utame izrezana. Vraćeno je porodici i kasnije izrezano makazama. To je potvrđeno, nesumnjivo. Znači, postoji još jedan predmet osim onog koji je bio na tijelu Adise, koja je kako po ocu, po izjavi oca. Ne. Postoji predmet neki. Ta je predmet časni sude vraćen i nije izuzet. Znači, nije skinut s tijela, jel? Nije skinut uopšte časni sud, je ostao. Jer kad tako pričate, ja pomislim da je ostao pored kreveta, da je skinut, da je ostao ne, pored ne, kreveta. Ostao je u kliničkom centru, nije izuzet. Vraćen je porodici, porodica je uništena. Govorimo o predmetu, neko kaže majica, evo, to je ovakav predmet, majica dugih rukava, neko kaže džemper. Časni sude, na njemu su bili tragovi krvi, to je evidentno utvrđeno. I taj predmet danas nema. Upravo bi možda časni sude ti tragovi krvi doveli istražne organe i razjasnili ovo prije svih nas, doveli do tragova počinioca krivičnog dijela, napada u kojem su stradali Dženan Memić i Alisa Mutap. Postavljam da je bilo na jakni krvi, je li tako? Časni sude, nije bilo dovoljno krvi koji bi... Radi se o farmericama i kožnoj jakni, na kojima nije bilo dovoljno tragova humanog porijekla da se utvrdi od koga potiču i bili su predmet obrade. Dobro. Nadalje, časni sude, evidentno je da oduzimanjem samo dva predmeta sa mutapa lisi, evidentno je različito postupanje časni sude. Kada imate dvije oštećene osobe, dvije napadnute osobe, jasno je da kada pristupate, pristupit ćete na isti način. Upravo da otklonimo ove dileme koje i vas zanimaju i na sve. Zašto nismo oduzeli svu odjeću? Kada imamo informacije na licu mjesta da je možda i bio napad. Trebali smo pristupiti na isti način da bi bili jasni i da bi sačuvali tragove ovog krivičnog dijela. Upravo. Časni sude, možda nikada nećemo saznati zbog ovog postupanja kakvi su to tragovi bili krivičnog dijela i od koga su poticali na povrijeđenoj mutapalisi. Časni sude, kada je u pitanju osnovana sumnja, vidit ćete iz iskaza svjedoka da u cijelosti potvrđuju činjenične navode naredbe o proširenju istrage i činjenične navode u pogledu osumnjičenog Barić Josipa. Časni sude, s druge strane, evidentno je da je u ovom predmetu, kada govorimo o organizovanom kriminalu, evidentno je da je u ovom predmetu, i vidit ćete to iz iskaza svjedoka, 6 svjedoka je zatražilo zaštitne mjere. Pozivam se evo konkretno na iskaz jednog svjedoka SD koji vam je dostavljen. Jedni predmeti, časni sude, su traženi. Jedni predmeti su nabavljani za novac, a drugi nisu časni sude obezbjeđivani. Iako su bili na dohvat ruke. Jasno je, časni sude, da se radilo o lancu postupanja koji govori o načinu da se na određeni način prikriju i fingiraju tragovi krivičnog djela i da se stvarni počinioci ovog krivičnog djela ne izvedu pred lice pravde. S druge strane, i ostali prikupljeni dokazi časni sude govore u prilog tvrdnji tužilaštva. Stoga časni sude i svih predloženih dokaza smatramo da ćete utvrditi postojanje osnovane sumnje da je osumnjičeni Barić Josip počinio krivične pravne radnje koje mu se naredbom o proširenju istrage stavljaju na teret. Časni sude, kada su u pitanju posebni pritvorski razlozi, tužilaštvo Bosne i Hercegovine tvrdi i stava je da u konkretnom slučaju se radi i ispunjeni su posebni pritvorski razlozi predviđeni članom 132 tačkama B i D časni sude.
U pogledu posebnih pritvorskih razloga napomenuo mi da je tužilaštvo detaljno